أكرم بأحمد سيد الأكوان. طه الرسول المجتبى العدناني. رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. أكرم بأحمد سيد الأكوان. طه الرسول المجتبى العدناني. رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. Zahvala pripada Allahu dželle šanehu. Danas smo salavat i selam na poslanika Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Ovi koji vjerujete bojite se Allaha dželle šanehu i ste svog bogobojaznost što nemojte umirati osim kao pravi muslimani." Allah subhanahu wa ta'ala moli da nas učini jedanim koji da se boji istinskog bogobojaznost što jedanim koji će umirati samo kao pravi muslimani. Draga braćo, halal ćete nam, jesmo pomakli termin sa subote na nedlju. Više nismo mogli onaj da uskladimo dolazak ovaj predavača sa jučerašnjim našim terminom. Tako da ćemo imati priliku večeras da se družimo sa našim uvaženim bratom Dajom Šehom Safetom Kudzovićem. Na samom početku ja ću zato možda jedan samo mali kratki uvod. A to je da kao što svi znate da fa'ala Allahu tabarak wa ta'ala da već ovo jedan određen broj godina se okupljamo ovdje u ovoj našoj školi Kur'ana, gdje učimo Kur'an, širimo svoje znanje, slušamo predavanja. Imamo priliku također, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, da često ugostimo naše goste predavače. I mislim da je svima, kako ovdje u Mostaru, tako i van, poznato da je ova naša škola, da se temelji na učenje ahli sunnata wal jamaata, da se temelji na Kur'anu, sunnata Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, na govor islamskih učenjaka, govor učenjaka ahli sunnata wal jamaata. I mislim da ova činjenica, ova stvar nije potrebno da o njoj puno govorimo, jer kao što rekao, mislim da je ta stvar poznata kako ovdje kod nas, tako i šire i van granica ove naše države i tako dalje. Normalno da nam je cilj da naučimo Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru onako kako je ona objavljena. Onako kako je ona objavljena i da budemo na tom pravcu, na tom putu Allaha subhanahu wa ta'ala radi. Da budemo na tom pravcu i putu Allaha radi. Ne radi ljudi šta će reći ovaj, šta će reći ovaj, nego na tom putu, na tom pravcu tražimo samo Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo. I zato, draga braćo, također, kada ukazivamo na razne pogrešne pravce, kao što smo često puta, kao što vam je poznato, da smo govorili odstupanjima od Kur'ana i sunnata Allahovog poslanika alejhi salatu wasalam, kao što je to slučaj mnogi današnji sekti od sekti, oni koji se pripisuju onome što se zove sufizam ili koji se pripisuju onome što se zove šiizam ili oni koji pretjeruju i tako dalje, znači na sve te stvari ukazivamo radi Allaha subhanahu wa ta'ala, zato što hoćemo Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo. U zadnje vrijeme mi je dosta došlo pitanja koji su vezana za takozvani ekstremizam u vjeri, ili da kažem za neke čudne stvari, za čudna razumijevanja Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, koje se grade na mišljenjima nekih pojedinaca, nekih ljudi. Normalno mi želimo da kažemo da se ova škola Kur'ana i nadam se svi oni koji dolaze ovdje, koji nas jarete i gosti predavači, da se odriču svi takvih ideja koji zagovaraju ekstremizam, koji zagovaraju pretjerivanje u vjeri i tako dalje. Još jednom kažem, ne radi ljudi, ne radi nekoga, nego Allaha subhanahu wa ta'ala, Allaha subhanahu wa ta'ala radi. Normalno, ja ovome ne bi posebno dužio i govorio. Večera ćemo imati priliku da se u našem večerašnjem avijentu družimo sa našim uvaženim bratom i šejhom kojeg sam već najavio. A poslije predavanja, mnogi od vas koji su mi ovih dana postavljali neka pitanja i tražili od mene, ja bih propustio i želio bih od vas za ta pitanja ista postaviti našem uvaženom bratu, našem uvaženom gostu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas zasmiluje, da nas nagradi i da ova naša druženja nađemo na vagi naših dobrih dijela na sudnjem danu. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam wa sallam wa sallam wa sallam. السلام على رسول الله النبي الأمين وعلى آله وصحبه.
وأصحابه وسار على دربهم واهتدى بسنتهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي فيما بعد. Neka je zahvala uzvišenom Allahu tebareke ve teala na početku i na kraju, na njegovim neizmjernim blagodatima, a od tih blagodati je to što nas je večeras okupio u ovoj kući, njegovoj kući možemo slobodno kazati, jer tamo gdje se uči Kur'an, izučava Kur'an i pamti Kur'an, to je njegova kuća tebareke ve teala. I meni je posebna čast da dođem ovdje među vas u Mostar, ovaj lijepi grad, a da vidim još ljepše društvo tog grada. Braće moja, Imam Muslim je zabilježio u svome sahihu od Huzejfe radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: tu'radu al-fitanu 'ala al-qulubi kal-hasiri 'udan 'uda. Biće srca će biti izložena fitnetima i neredima kao što na onoj prostirci od trske bivaju prostrte ono granje ili niti bivaju, e tako će biti srce polako prekrivano čime? Fitnetima. To radul fitneti, to radul fitneno, ali kulubi kjer hasiri ovo da nove. Pa kaže dalje poslanik, pa koje god srce da, koje god srce upije te fitnete, nakon što bude izložena fitnetima, stavi mu se jedna crna tačka na njega. Crna tačka. A koje god srce odbije te fitnete, stavi mu se bijela tačka. Pa onda, hatta tesir al kulubu ala kalbejni. Dok srca ne budu dvije vrste. Imate srce crno, imate srce bijelo. La tadurruhu al fitenu ma dameti samavatu valat. Neće mu štetiti fitneti koji nastupaju u jednom društvu, dok imaju nebesa i zemlje. A imate drugu crna srca, kaže, a svoje demurbade kel kuzimu džahija, je kao crno srce, kao prevrnuta čaša. Uzmite čašu ovako i okrenite na opačke. Da u nju sipate sva mora dunjaluka. Može li šta ući u nju? Ne može, zato što je na opačke. E tako će srca biti. Naopaka. Šta god da mu govoriš, ne može ništa prići. Zato što je crno. Zato što je čovjek ovaj la ja'rifu ma'rufan wa la yunkiru munkar. Neće znati ni dobro, poznata dobro, ni odvrata zla. Neće znati razliku između te dvije stvari. Illa ma ushibe min hawa. Osim ono što njegova duša zaželi. Pa će tako biti ljudi. Pa pogledajte kako čovjek sam sebe može upropasti. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas upozorava, znači, da kada dođu fitneti i neredi, da mora paziti dobro šta radi. Jer nije u pitanju njegov imetak, nije u pitanju njegova kuća, njegov auto, njegova žena, u pitanju njegova vjera. Njegov uspjeh na dunjaluku i na ahiretu. Pa će fitneti dolaziti. A vjernik mora biti razuman. Mora biti fatin. Mora biti daleko vidan. Mora biti pronicljiv. Ne smije dozvoliti da ga nešto odvede sa pravog puta. A fitneti su pojavljeni u ovome umetu od prvoga dana. Nakon ili u poznom vremenu ashaba. Jer su došli ljudi, kako nam prenosi Adi ibn Zubair el Kufi, kaže, došli su, kaže, ljudi kod Enesa ibn Malika. Pa mu se poželi na zulum koga vide od Al-Hajjađa ibn Yusufa el-Thaqafija. Namjesnika, koji je bio namjesnik u to vrijeme, halifin. Čovjek koji je činio nered po zemlji, iskušavao muslimane, prolijevao njihovu krv, ubio Saida ibn Džubeira, ubio Abdullah ibn Zubeira, i onda zapio ga 6 dana u Mekida, i onda ga baci u židovsko groblje. Ubio Saida ibn Džubeira, pred njegovim nogama je zaklan Saida ibn Džubeira. To je mala skripta ibn Abbas, njegov učenik. Pred njegovim nogama je zaklan. Kaže Omer ibn Abdulaziz, usnio sam, kaže, Al-Hajjađa ibn Yusufa el-Thaqafija. Nakon smrti njegove. Pa sam ga upitao, kaže, šta je Allah uradio s tobom? Kaže, za svakoga koga sam ubio, kaže, ubio me. Po jedan put. Osim, kaže, za Saida ibn Džubeira, kaže, za njega me ubio 70 puta. Zato što je ubio koga? Alima. Alim ne vredi za 70 ljudi, vredi za 700.000 ljudi. Alim jedan vredi kao umet. Jer šta je umet bez umet?
Umet bez uleme je kao, znači, morska pjena. Ili kao suh list u vjetrovitom danu. Igra se vjetar sa njim kako hoće. E to vam je umet bez uleme. I zato kada se kaže, kada je poslanik sa osam rekao, pazite, ovaj hadis koga sam spomenuo, kaže je ovaj, Enes ibn Malik kaže, strpite se. Kaže, neće vam doći ni jedan dan, a da onaj posle njega nije gori od njega. Kaže, tako do sudnjega dana. To sam čuo od poslanika, sallallahu alaihi sallam. I rekao je, najbolji je narod u mome umetu, potom oni koji slijede, potom oni, pa je napravio poslanik, sallallahu alaihi sallam, taj poredak. Dobro. Možete kazati, pogledajte vrijeme, Al-Hadžađa ibn Usfet, Thaqafija, i kada je vladao u Medini, 70. godina. A pogledajte, nakon njega dolazi vrijeme Omera ibn Abdelaziza, u redu. Ko je bio bolji? Al-Hadžađ ibn Usfet, Thaqafija, Omer ibn Abdelaziza. Jasno, njegov hilafet je raširio pravdu, čovjek za dvije godine od 99. do 101. raširio pravdu od istoka do zapada. No međutim, kažemo ne, vrijeme Al-Hadžađa ibn Usfa je bolje. Pored tog zulma koga činio i bio u ljude, njegov vrijeme je bolje. Zato što je ulema u vrijeme Al-Hadžađa ibn Usfa i Thaqafija bili su ashabi, a u vrijeme Omara ibn Abdelaziza nije bio ni jedan ili možda jedan ashab. Pa se, kada kažemo, kako ćemo sada to pomiriti, da pomirimo hadis, kažemo, najbolje vrijeme je moje, potom ono koje slijedi, potom ono koje slijedi, i vamo događaj sa Jusufom, Al-Hadžađom, Thaqafijom i Omerom ibn Abdelazizom, kažemo zato što se vrijednost jednog naroda vjeri po ulemi, a ne po uvišnom svijetu. Jer uvišnom svijetu pustimo reklamu 24 sata u 3 dana, da se ponavlja po 5 puta, kako te hrani Amerika ili istok ili zapad, i ljudi će ići ujutru i da vidiš ga ide na posao i kao papagaj ponavlja, Amerika me hrani, da nema Amerike, ja ću umjeti. Lako razume ljudi i promijeniti. No, međutim, sve se cijeni i mjeri po čemu? Po ulemi. Pa je neminovno znači da iskušenja i fitneti dolaze. Rekao je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, u hadisu, kaže, hadis je daif kod Ebu Davuda, u sunenu, od Ebu Hurere, kaže, a se tekunu fiten, ili se tekunu fitne. Samma bukma amja. Biće fitneti koji će biti slijepi i nemi i gluhi. Kako slijepi? Znači, neće čovjek vidjeti istinu, neće je čuti, neće znati progovoriti istinu. Menešrefe leha istešrefet lehu. Onaj kojoj se izloži, kojoj se približi, ona će ga apsorbirati, ona će ga povući. Wa ishrafu lisani fiha ka wuqu'i sayf, a onaj ko svoj jezik pusti tada u tim fitnetima biće kao da isukao svoju sablju. I to je takva je priroda dunjaluka, i to je ono što je ostalo dunjaluka. A to su fitneti i nered. Tako je došlo od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže od Ibn Mađi, hadis je vjerodostojan, lem yabqa min ad-dunya illa balagh fitan. Kaže od dunjaluka nije ostalo ništa osim belaj i fitnet. To je ono što ostalo. Takva je priroda dunjaluka. Pa čovjek mora biti uvijek na oprezi i mora se paziti da ne skrene sa pravoga puta. Šta dovimo na seždama? Ja mu kalib al kulub, a thabbit qalbi ala dinik. Da te učvrsti. Jer braćo, ući u islam je lako. Nema čovjeka i svi ljudi govore la ilaha illallah. I pogledajte čovjek, obične ljude, ako ne bar u Ramazanu ili na Bajram i tako dalje, kaže nekad la ilaha illallah. I nešto od islama, nešto praktikuje. No međutim, ta istrajnost je bitna. Istrajnost na pravom putu. Da čovjek ne ide lijevo i ne ide desno. A? Da ga ne vidiš, znači, ovaj, skrene jedan put pa se vrati, pa ode na drugu stranu. Ta istrajnost je jako bitna. I zato je Huzejfa radijallahu ta'ala anhu, on nam je najviše hadisa prenio koji se tiču fitneta i nereda, koji će nastupiti na zemlji. Ali kad govorimo o fitnetima i neredima, ti fitneti i neredi svi rezultiraju negativnošću po čovjeku u vjeru. Bili ove ili one prirode. Pa je tako Huzejfa radijallahu ta'ala anhu rekao, kako bilježi imam Hakim i imam Tabarani i Ibn Abi Šejbe, kaže, se jeti ala nasi zemanun la jenđu fihi illa men dea bi duaj ke duaj l'gariq. Doće, kaže, vrijeme ljudima, neće biti spašen
u tim vremenima, osim onaj ko bude dovio dovom utopljenika. Kako utopljenik kada dovi? Kako dovi? Može li utopljenik kada doviti i da u njegovoj dovi ima primjesa da nekoga drugog priziva mimo Allaha za uđa? To je mušrici nisu to radili. Fe ida rekibu fil fulk da'u Allahe muhlisine lahu din. Fe lemma neđahu minal barri ida hum mušrikun. Ida hum mušrikun. A kada ih vrati na kopno, fe ida hum mušrikun. Opet širk čine. Znači dok su na moru, sve je bilo u redu. Dok ih vrati na kopno, opet oni starim stopama se vraćaju. I govorio Huzejfa radijallahu ta'ala anhu, mel fitanu sarfan ezhebe bi okuli rijal minel fitne. Ili kaže ovako, proste, mel hamru sarfan bi ezhebe bi okuli nas minel fitan. Kaže, vino ništa manje ne opija ljudske razume od fitne, taj negde tako i nastupi. A čovjek se ne može, braćo, sa tu što su sačuvati. Fitne taj nereda, osim ako ima pri sebi ilm, ima znanje. Jer kako nam je, kaže, kako rekao Huzejfa radijallahu ta'ala anhu, predaj koji bliže ibn Abi Šejbe, kaže, slijedit ćete, kaže, sunnet Benu Israila. Stopu po stopu. Ma hadis. Hadis je jasan, jel, od Buhari kod Muslima, ali ovo slijedit će Huzejfa, kaže, stopu po stopu, gajre enni ma edri da budun la iđla emla. Kaže, samo ne znamo ćete obožavati tele. A sve ćete ići kako oni idu. Samo tele, pita, hoćete li sebi tele napraviti da mu na seždu padate? Kaže, to ne znam. A drugo, hoćete sve. Pa ti fitneti briju čovjeku u vjeru. Ostaje bez vjere. Čak je došlo u jednom hadisu koga bilježi Ibn Nasr al-Mervuzi u svom dijelu sunne i kaže šejh Labani da je vjerodostojan hadis, kaže hatta law anna ahadahum dajja ummuhu bit-tariq la ta'at. Kad bi kaže neko od njih povalio svoju majku pored puta i sa njom spolno općio, ili biste tako radili. Majku pored puta. Ha. Vidio je odma gore nekog bošnju kako je to učinio i kaže jeste, to je civilizacija, to je napredak i to tako treba. U svemu biste ih slijedili. U svemu biste istredili. Pa je ovaj moment, znači, vezanja za ulemu jako bitan. Jer je poslanik, sada sam rekao, od iskoga bliže Buharija, od Abdullaha ibn Amra, Lasa, radijallahu ta'ala anhuma, kaže, uzvišeni Allah, inna Allahe la yantaziu l'ilm intiza'an min sudure l'ibad. Allah neće uzdignuti znanje uzimajući ga iz prsa ljudi. Ha. Neće čovjek biti danas alim i ujutru džahil. Neće to biti. O inama yakbidul ilmi qabdil ulema. Već će uzimati znanje uzimajući uleme. Fe idha lem yubqi alimen ittehada nasu rusen džuhala fe su'ilu fe eftau bi gajri ilm fe baldu vada. Pa će ljudi uzeti neznalice pa ih pitati. Jer nemaš pitati učenog, onda pitaš koga? Neznalicu. Pa će odvesti ljude u zabludu, a prije su toga sami u zabludu otišli. Čak se navodi u predajama nekim da će ljudi jahati. Dvojica će se razilaziti oko farza, pa će jahati preko dunjaluka, neće moći naći trećeg da im presudi je li to farz ili nije farz. Znači nije više pitanje je li određena stvar finesa fikha, nego da li je farz da postim ili nije farz. Da li je farz dobročinstvo prema roditeljima ili nije farz. Razit ćemo se i nema trećeg neko da kaže stanite ljudi, odgovor je takav i takav na osnovu kitaba i sunneta. Nestaće znanja. Čak je došlo u predaji kod imama al-Haram Zemul Kelam od Ebu Zara radijallahu ta'ala. Kaže šeha Albani da ova predaja je vjerodostojna, a Ibn Hajar je ocenio vjerodostojnom kao riječ Ibn Mesuda. Rekao je, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kaže ashabima, innakum ul-jevme fi zemanin kethirun ulema'uhu qalilun khutaba'u. Kaže, vi ste danas u vremenu kada ima puno uleme, a malo hatiba. Malo ljudi koji su puki govorni, jer samo govore o vjeri, jel? Alim je jedno. Alim govori na osnovu šerijatskih argumenata. Hatib u ovome slučaju, čovjek koji govori, zabavlja ljude, govori više po emocijama nego po znanju. Kaže,
jedan je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, men tereke ušre ma jarifu fekad hewa. Ko ostavi jednu desetinu, a to govori ashabima, ko ostavi desetinu jednu od onoga što zna, zalutao je. Wa sayati ba'du zamanun kathirun khutaba'uhu qalilun ulama'u. A doće posle toga vrijeme kada će biti malo uleme, a puno ljudi koji govore, puno hatiba, svako priča o vjeri. A, i tisari, i tesari, i zidari, i stolari, i veterinari, svako priča o vjeri. Jel u redu? Men istemseke bi ušrima jarifu fekad neđa, ko se bude držao jedne desetine onoga što zna uspjeći. Ovo je razliku između dva vremena. Zašto? Gubitak uleme. Gubitak uleme, ništa drugo. I zato je smrt alima u islamu je nedaća da ljudi znaju kakva, plakali bi i dan i noć i Allah zna kada bi prestali. Došlo kad imama Tabaranija i kod Bejheke u Šobulimanu i kod Darimija u Sunanu, od skupina od ashaba, od Ajše i od Mesuda i od Ebu Darda i da se prenosi kod Darimija od Hasan al-Basrija, da svi govorili meutul alimi thalmetul fil islam la jesuddu hašajun mehtele felil vonne. Smrt alima je rana na ummetu, neće zacijeliti dok se smjenjuju noć i dan. I zaista, kada umre jedan od naše uleme današnjice, nikada više ta rana ne može zacijeliti. Ko je taj ko može doći na mjesto jednog Ibnu Baza? I na mjesto jednog Ibnu Usajmina ili na mjesto jednog Albanija ili sliša tome? Ko je taj? Neka se pojavi, neka digne ruku. Neka bude hrabar da digne ruku i da kaže ja mogu stati na mjesto toga alima. Iako je digne, pogriješio. Ne može stati. Pa su naša ulema s te strane su nam preči nego naši roditelji. Jer je ulema, oni su posrednici između nas i Allaha. U islamu nema posrednika, se razumijem. Između tebe Allaha nema posrednika u smislu dove, u smislu ibad, ne nema. Ali posrednici u smislu ko? Ko će mi kazati? Znanje. U redu. Molim? Lijepo, područaj. U smislu, braćo, prenošenja vjere. Mi ponekad čitamo aj, čitamo hadis, ne znamo pravo značenje. On nam ga protumači. Znači, prestigam to znanje u pravom svjetlu. Jer da date običnom čovjeku Kur'an i Sunnet, može gledati jedno i drugo i plakati. Ne zna. Niti zna staviti, niti zna pomiriti, niti zna razdvojiti koji su argument dokinuti, koji izdokinići. Pa mi trebamo, u tom smislu, oni su posrednici. I ne možemo bez njih naprijed. U protivnom nema posredništva u islamu. Kaže, thalmetul fil islam, la je suldu hašinu mahtele felinu na udak se sminju noć i dan, ništa to više ne može, ovaj, ne može to više zatvoriti. I zato došlo kod imama Buhari u njegovoj povijesti, i kod Tabaranije, od Amara i Blevi Amara, kaže, kada je umro Zaid ibn Sabit, došli smo, kaže, kod poslanika, sallallahu, došli smo kod Ibn Abbas. Zaid ibn Sabit, u čemu je bio učen? Ko će mi kazati? U nasljednom pravu. Bravo, u nasljednom pravu. Kada je umro, došli smo, kaže, kod Ibn Abasa, sjeli, kaže, Ibn Abbas je oborio glavu, kaže. Pa je rekao, hakeza zahabu l'ulema, kaže, ovako vam izgleda smrt uleme. Dufine l'jome ilmun kethir, kaže, danas je veliko znanje pokupan. Nema, ode čovjek sve što ima sa sobom. A ostavi nas kao jetime da se snalazimo na ome dunjaluku i na dunjalučkim fitnetima. A on ode, svome gospodaru, inšalav talo njegovom zadovoljstvu. Jer svako da sahaba imao oblast gdje je bio posebno, kako Omar govorio radijallahu anhu, kaže, ko hoće da pita o Kur'anu, neka pita Ubeja. Ko hoće da pita o halalu i haramu, neka pita Muaza. Ko hoće nasljedno pravo, kaže, neka pita Zejda. Kaže, ko hoće o parama, neka pita mene. Jer Omar bio halif. Kaže, ko hoće o parama, kaže, neka pita mene, da mu ja kažem kako se barata sa imetkom. Kod Buhari ima predaj od Ebu Hurere radijallahu anhu da je govorio, kaže, dvije vrste znanja sam čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jednu sam proširio među ljudima, kazao je, iznio je, nevidljivo. A drugu sam prikrio. Tu vrstu znanja sam prikrio. Kaže, le ubesestuhu na kutea hadal bul'um. Kaže, kada bih ja ovu vrstu znanja ljudima pokazao, kaže, ovaj bi grklen bio prerezan. Ljudi bi me ubili. Znači, Ebu Hurajra ima nešto što je sakrio šarijata. Jest, ima. No, međutim, to ne utiče na ispravnost šarijata.
Zato što to što je sakrio Ebu Hurajre nisu propisi. Nije ništa vezano za akidu. I to su stvari vezane za fitnet i za nered koji će nastupiti. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ashabima govorio šta će biti. Pa je govorio ko će biti nakon toga, kakvi nepravednici. Zato je Ebu Hurajre utjecao se Allahu, a za uđel kako došao kod Ibn Šejbe u njegovom musannefu, od 60. godina i vladara mladića. Mislio je na Jezida ibn Muavija. Jer on je vladao 60. do 64. potom je umro, potom je došao njegov sin Muavija. Muavija, ibn Jezid, ibn Muavija došao nakon njega. Pa se nije htio kazati to znanje koje je sakrio, nije ga Ebu Hurajre kazao zato što je to znanje fitne, taj nereda koji će začine stupiti na njegu. A nikako nije pridjel. Braćo, te stvari ljudi ne mogu shvatiti. Te stvari, a čovjek je dužan da se obraća ljudima onim što mogu razumjeti njihovi razum. Jer znanje je inna sanulqi alejke qawlan thaqila, mi ćemo ti objaviti težak govor. Kad si mamu Maliku kazali, ima, kaže, jedno jednostavno pitanje, kaže, u šarijatu nema ništa jednostavno. Kako može biti, kaže, jednostavno, Allah kaže, težak ti govor objavljujemo, nema jednostavno. Na to ulema govorila, kaže, dok čovjek ne sakupi jedan hadis sa stotinu različitih puteva, neće razumjeti njegovo značenje. Pa stotinu različitih puteva, jedan hadis, ne hadisi koji govore o toj tematici, nego jedan hadis sa više puteva. A imaš 10 hadisa, 20, 50, odlično, pa se to sve iskupi na jedno mjesto, pa se onda važe preciznim vagama i tada se odabiru rivajeti koji su, znači, prioritetniji, pa se jedni prihvate, drugi se odbace zbog mahane koji imaju i tako dalje. I zato je najveća greška čovjeka jeste da uzme knjigu, otvori knjigu i na osnovu knjige sudi. To je isto kao čovjek koji otvori stanovnik. Kaže, usnio sam zmiju, a zmija, adum daif, ili kako kaže, slab neprijatelj. Otvori tamo, vidio sam ženu, a žena to. A žena se u snu može tumačiti na hiljadu načina, kako kaže Imam el-Kajlavani, spominu svojim stihovima. Na hiljadu načina. I ti kada sanjao sam ženu, kaže, to ti je. Šerijat nije takav. Šerijat nije otvori knjigu, otvoriš knjigu i kažeš, propis je tako. Ne ide tako. Nego šerijat treba, znači, učiti. Treba ga temeljito izučavati. I zato ko bude uzeo knjigu za svoga šejha, samo knjigu, mi ne osuđujemo učenje. Knjiga je veliko pomagalo. Knjigu čovjek mora imati. I ljubav prema knjizi je znak da čovjek voli Allahovu vjeru. Mislim na šerijatsku literaturu. Ne voli čitati, da se voli obrazovati. No, međutim, ne smije se zaustaviti na tome. Mora imati nekoga koga poučava. Mora imati šejha pred kojim sjedi. I vjera se poučava, braćo moja, kad podviješ koljena ovako, na 180, ne po 90 stepeni. Mislim da razumijem teme šta govorim. Po 90 stepeni se podvijaju koljena na gdje? Na internetu. Jel u redu? Slušajući tamo nekoga iza gore ko ti priča u pidžami. Kada bi rekao da je džunup, možda ne bi pogriješio. Jel u redu? I drži ti predavanje. I ti sjediš tu, se obrazuješ. A ostaviš da dođeš ispred čovjeka, a on je u tvom gradu pored tebe. I on će na sudnjem danu se doći protiv tebe. Protiv mene i protiv tebe koji nismo došli da učimo. Pa je halka, bereket je u... Da je bereket bio isključivo u sticanju znanja putem interneta i prebati. To samo pomagala. Uzvišenje bi Allah dao i bi Hatima Razio i dao bi ga Darekutniju i Abdul Beru i drugima. No, međutim, uložili su veliki trud na tom putu sa kojim se danas pojedini muslimani igraju. Igranje čisto sa islamom i sa njegovim propisima. Pa ćete naći određene propise kroz istoriju muslimani prošli. Nikad se niko doticao nije. I nakon toga se čovjek pojavio. Jedan mi kaže, ja sam slušao jednog čovjeka, kaže, napisao sam knjigu o akidi. I kaže, u njoj sam spomenuo pitanja, ne vidim da je iko spomenuo prije mene. Jeste me čuli? Slušajte još jedan put. Kaže, napisao sam knjigu. U njoj sam spomenuo pitanja akaidske prirode, niko ih nije spomenuo prije mene. Šta zaključujete iz ovih riječi? Ko će im kazati? Kako on zna objašnjenje tih problema koje nikad niko prije nije spomenuo. Odlično. Ima li drugo? Dopunjava objavu. Nešto. Dopunjava objavu. Lijepo. Ima li treći? Kao da on bolje zna od njih koji su bili prije. Bravo. Tu je sve to.
Znači, braćo, da je umet 14 godina u dalaletu, ne zna nešto, je li u redu? I onda on došao sad da to nama pojasni kako to izgleda, je li u redu? Pa znači, sakupi Ebu Hanifu i Malika i Šafi i Sulemu koja je bila do današnjih dana, sve su to mi skini po pitanju ti, ali on je došao da pojasni šta, i to akajetska, znači naša ulema ništa nije radila. To što je rekao, on je o sebi donio sud. I s tim riječima će sresti Allah. A bolje mu je da se pokaje od njih prije što u sredinu. Kaži, ja sam našao kod neke uleme nešto, pa sam analizirao, pa sam popravio neka razumijevanja na osnovu shvatanja drugih. Nije problem, ako mora već biti. Ali da kažeš, ja sam došao sa nečim novim, to niko nije kazao, to je belaj, ne može biti veći belaj. I zato imam, Ahmed kaže, a dobro se čuvaj, kaže, riječi i pitanja, kaže, za koje nemaš selef. Nemaš nekoga koji je to kazao šta prije tebe. Umet prošao kroz istoriju. I nikada se nije ništa, nešto zabilježilo. I zabilježi se u jednom vremenu. Znajte da je to pitanje na koje treba staviti 6 upitnika. I opet ispod srte će biti 0. Umet je prošao 14 stoljeća. Nikada. Nikada u umetu nije zabilježeno da je neko došao i pored džamije gdje muslimani klanjaju namaze, 5 vakata, otišao u kuću da klanja i da pravi džemat. 14 godina je prošlo u umetu. Ja izazivam svakoga da mi donese dokaz. Pričat ćemo naučno. Da ne bude bila priča iz habe. Naučno pričamo. Sa dokazima, argumentima. Pa ako me ubijediš, ahlan usahlan, prva moja kuća ili moj stan bit će za džamiju, nije problem. Dokaži mi da je neko u 14. stoljeća došao i pored džamije, preko puta džamije, otvorio musallu nekakvu i tu se klanja, ljudi bježe iz džamije, neće da klanju za hođom. Spurim. Ako me ubijediš, ahlan usahlan, nije problem. No međutim, dokaži mi to. Znači, to se nikada nije... A notarija bilo al-Hadžar ibn Yusuf Sekafija, misli da je bilo notarija? Pa, kasnije je odgađao namaz mimo njegovog vremena. Mimo njegovog vremena, Ibn Omar opet klanjao za njim. Šta ćemo kazati Ibn Omar? Šta god da kažemo, bolje nam je jezik da odrežemo, nego da ga spomenemo u bilo kakvom kontekstu koji je negativan. Opet klanjao za njim. I fikreti su kroz generacije prolazili. I kroz generacije bilo ljudi koji su novotarije praktikovali. Međutim, treba praviti razliku između novotarije koja je fikske prirode i novotarije koja je akaidske prirode. Čovjek drži tespih, kaže novotar. Ja treba klanjati za njim. Dobro. Reci mi, ko je to rekao od uleme? Tespih, jedan je dio uleme dozvolio, drugi dio uleme je zabranio. U redu. No, međutim, reci mi, ko je rekao da se ne klanja za takvog čovjeka? Ili da se bježi iz te džamije? I ne za njega notarija i njemu. Mene niko ne prisilja bilo kako notariju da pravim. Uđem u džamiju, ne moram zajednički ni zikriti, ne moram ni salavata, ja njemu, ne moram ništa. Ja klanjam iza imama, imam klanja po hanefijskom mezebu, naši imami koji klanjaju, to je hanefijski mezeb. Ima možda ponekad žurenja, ponekad ima određeni ljudi, neki su brži, neki su sporiji. To vi znate kako to po džamijama izgleda, ali u principu to je nasljedstvo ono što je bilo kroz generacije, ništa drugo. I nikada nije zabilježeno. Čak islamski učenjaci kažu kada je u pitanju džuma, da se svi mali mesečidi džamije male zatvaraju i da se džuma klanja u centralnim džamijama. Jer u vrijeme poslanika, sa osam, nikada džuma nije bila osim u poslaniku sa osam džamije. I svi su dolazili tu na džumu. Pa je tako imam Al-Kasim u svome dobro Islahul Mesađid i šejh Albani ubrojali klanjanje džuma u malim džamijama, to je džamija postavljena, ljudi znaju da je džamija, uči se pet ezana, ima je li munaru, iako munara nije uvjet da mora biti na džamiji ili pored džamije, ti se mesečidi zatvaraju. Kaže, ako se tu klanja džuma, kaže, to je bidat. Kažu, to je bidat. Ima mesubki, ima svoju risalu posebnu, koju je nazvao El Etisam bil Wahid il Ehad min ikameti džumuatini fi beled. U toj risali govori samo o čemu? O klanjanju, znači, dvije džume u jednom mjestu. I kaže ovako, na 196. stranici. Kaže, bespotrebno klanjanje džume u dva mesečida, u dvije džamije, kaže, munker u islamu koji nužno svako mora poznavati.
Imate dvije džamije, jedna na jednom kraju grada, druga na drugom, velike. A između njih imate 10 malih džamija. Sve se petkom zatvaraju. Ili dolaze u centralnu džamiju. To je ono što ujedinjuje saf muslimana, da muslimani budu zajedno. Pa dobro, imamo problem bidata, imamo, pa dobro, kako da riješimo problem bidata? Tako što smo pobjegli u šupu, to nije nikakvo rješenje. I tako se problem nikada neće riješiti. Nego će se problem riješiti kada dolaziš, i kada savjetuješ, i kada voliš, i kada svojim primjerom pokažeš kako to treba izgledati. I tako isto uradio Jalaluddin Tebani, koji je napisao isto djelo koje se, jeli, na tu temu koje se naziva zabrana klanjanja dvije džume u jednom mjestu. I to je poznato kod uleme. Zatvaranje malih džamija. Ha. Ide se u velike. A da si nekome od uleme rekao, moji ljudi koji po kućama klanjaju džume, jedan se popne u jednoj sobi, a drugi ga u drugoj sobi sluša, a žena mu tamo u kuhinji kahvu priprema, Allahu alem kakav bi komentar bio i šta bi ulema kazala i kakvu fetvu dala na to. Nikada u istoriji nije zabilježeno tako nešto do našeg vremena. Mi smo Nobelovci u ovome vremenu. Znači, zaista smo se toliko, znači, takvu smo stvar uradili da ne zaslužujem da dobijem Nobelovu nagradu. Čovjek mi kaže u Švicarskoj, brat mi jedan kaže, svi su čovjek klanja, kaže, ovaj, džum drži svojoj ženi i djeci hutbu, on se popne na stolicu i ispred njega žena i djeca i on je brin. Znači, nije, ne bih, ne, neće mu braćo potvora, ni na koga. Muslimanska čast je svijeta. No, međutim, da se čovjek popne na stolicu i da drži svoje porodici, tako ti Allaha, reci mi, ko je to uradio? Pa dobro, ima jedna džamija, jedan imam, ima u njoj novotar, ne valja, dobro. Drugi ne valja, ima li treći, ima li četvrti, pa ima jednu džamiju, jednu čači, ima džamija, nije jedna džamija, ako je već dotle. Ali da se takve stvari čine i da se tako razbijaju muslimani, a posljedica ovoga ništa nije drugo do džehli, do neznanja. Ja ću vam sam pročitati, kratko, drugio sam knjigu namjerno, petve savremene ove, leđene za savremene kolegija za islamska prava, ovaj, u osmom dijelu, oni su upitani isto ovo pitanje, znači. Upitani su pitanje, kaže, men sanna bijedahil džumu'a fil menzil. U hatabe alejhim zaimen ene uedal džumu'a te fil menzil fehel salatu sahiha. Kaže, čovjek koji klanja svoje porodice u kući, pitanje je postavljeno ovdje, čovjek koji klanja, a šejh je tu, on će slušati, ono zna ovaj, što tiče prevoda, kaže, ovaj, ko klanja svoje porodici tu džumu, šta je sa njim u kući svojoj, šta je s njegovim namazom? Pa kažu, men sallal džumu'ate bi ehlihi fi bejtihi fa innahum yu'idunaha zuhra. Wala tasihu minhum salatul džuma. Kaže, ko bude klanjao svojoj porodici u kući džumu, oni moraju to ponoviti kao podne. I kaže, od njih džuma nije primljena. Lijennel vađibe ala ređal en yusallul džumu'ate ma ihvanihim muslimin fi bujuti Allahi azze oča. Jer je, kaže, obaveza muslimanima da klanjaju džumu u Allahovim kućama sa muslimanima. I ovo je potpisao Ibn Baz, Gudejan i drugi, znači, članovi ove komisije. Znači, ovo nije predmet razilaženja među islamskim učenjacima. Stvar jasna kroz generacije. Zna se gdje se džuma klanja i kako se klanja. Pa ako jedan imam potrebi čini stvari koje su ga izvele van okvira islama, a? Hajde uzmemo tvoje mišljenje kao mjerodavno, pa ima drugi imam, ima druga džamija. Ali otvaranje, znači, takvih mesdžida, ništa nije drugo do rušenja, znači, muslimanskog umeta i muslimanskog tijela. I da niko ne misli da tako širi sunnet. U protivnom, pokaži mi gdje si raširio sunnet. Pored toga što je taj postupak pogrešan i uzvišen je Allah, ne da bereketa u širenju sunneta na način koji nije bio poznat u vrijeme prvih generacije. A svi bidati koje mi danas imamo nisu ono danas potekli. Pa oni imaju korijene koji su utemeljeni prije toga. No, međutim, braćo, ova stvar ni za što nije drugo vezana nego za džehl i da neznanje ljudi. Nepoznavanje ciljeva šerijata i nepoznavanje kako da se postaviš u fitnetima ili u situacijama koje su po tebi nedefinisane. I u pretjerivanju u vjeri što ljudi žele da ponekad on se prihvatio vjere. I osjetio slast imana, da kažemo. Ha. I onda bi sad da se svi ljudi promijene preko noći.
Sada ti, kako, ti sada preko noći, da svi ljudi ujutro osvanu u čaši kao i ti. Bradati i na licima ima, ima orah od seđde. Pa živ bio, to se nikada nije desilo. To se nije desilo vrijeme poslanika. Koliko je ljudi bilo uz poslanika sa osvame za života i opet preseli kao nevjernici, nisu povjerovali u njega. Ha. Koliko je bilo ljudi, pa... No, međutim, ovaj, čovjek je spreman da sebi daje hiljade olakšica, ali da postupa sa ljudima lijepo i blago, da im se obraća, to nikako. Zato, draga moja braća, čovjek se treba dobro čuvati i paziti sa kim se druži. Ha. Sa kim sjedi, sa kim provodi svoje vrijeme, kod koga odlazi. Jer je čovjeku dovoljno da mu nekad neko, imam Zehebi, kaže šubehu hatafe, šubehe one kidnapuju ljudska srca iz tijela. Čovjek samo kaže jednu riječ i okrene se. I ti nakon toga stojiš i vrti se oko tebe sve i dok ne završiš gdje on završio. Zato imam Ahmed, kada je došao mu novotaru, kaže mu, kada govorim novotarima, govorim novotarima koji su novotaru u akidi, kaže mu, mogu li ti kazati, kaže jednu riječ. Ovaj, da ti kažem jednu riječ, kaže ni pola riječi. Stavio dva prsta u dva uha, izišao napolje. Neću da čujem od tebe ni. A imam Ahmed je mogu odgovoriti na svaku šubu, to kod njega nije bilo sporno. Jednostavno bilo, a međutim nije to dozvoljeno. I zato, draga moja braćo, dolazak znači na mjesta gdje ima učen čovjek. I druženje, i učenje svoje vjere, to je čovjeku spas. I neće se u fitnetima niko spasiti, osim ko bude iskreno učio Allahovu vjeru. I ako ne znaš, imaš kontakt sa učenim čovjekom. A međutim, tako ta odvajanja i tako ta ovaj sektašenja, to nema sa menheđom ehlu sunne wal džemata, to nema ništa. Ha. I ko pogleda u istoriju islama, vidjet će znači tu činjenicu da je jasna, pojašnjena, da to nikada nije bio predmet razilaženja među ehlu sunne wal džemata. Prema tome, pitanje, braćo, znanja je bitno, da dolaziš i da učiš. Ebu Hanife ušao jedne prilike, kako spominje Al-Hatib al-Bagdadi u svom dijelu Al-Faqih al-Mutafaqih, ušao i vidio ljude sjede u džami i uče vjeru. Ha. Dvojica sjede uče vjeru. Kaže on, a šta ovi rade? Kaže, ja te nazvaru ne fil-fiqh. Uče se vjeri, fiqhu, poučavaju se. Kaže, lehom ras. Imaju li oni, kaže, glavu? Imaju li šejha? Kalu la, nemaju. Kala jafqahuna abedan. Kaže, vi se nikada neće poučiti. Ko ćete poučiti? Ti njemu prodaješ maglu i on tebi, to je to, ništa drugo. Kako ćeš ti njega poučiti? Pa ti duše ilaj od te. Čovjek koji nešto nema, ne može drugom ponuditi. Nego znači da je, zato imam Šafija govorio, kaže, men te faqaha min butunil kutub daje al ahkam. Kaže, ko se bude poučavao iz originalnih dijela, znači, kaže, taj će uništiti sve propise. Znači, samo iz knjige, znači, samo sjediš, čitaš knjigu, čitaš knjigu, čitaš knjigu, čitaš knjigu, onda kažeš, babo, ola je bav, ti si kjafir. Ja ne vidim babo ništa drugo nego da si kjafir. Ovaj, znači bez, i u najpreciznija pitanja, ljudi ponekad braću sude pitanjima za koje bi Omer radijallahu anhu iskupio učesnike Bedra. Mi ne negiramo nevjerstvo u šerijatu, ne negiramo tekfir. Ima ljudi koji treba protekfirati. Imaju stvari koje su jasne u šerijatu koje treba tekfirati. I za kutbu koje muslima treba biti protekfiran. Jer ne može biti u islamu da psuje Allah. To nema, to nikada nije bilo i neće biti do sudnjega dana. Da čovjek psuje Allaha i da vrijeđa Allahu u vjeru i smijava sa Allahovim poslanikom i da je musliman. To ne može biti, nažalost, takva je vjera. Ali imaju stvari i pitanja gdje dođe, znači da ne može svako trčati i tekfiriti ljude. I da znači da ne bude ono tekfiringa za svaki slučaj. Nego znači moraju se stvari postaviti na svoje mjesta. A ne može ih čovjek postaviti braću nego znanjem. I zato imam Šafija kaže što sam god više učio vidio sam koliko ne zna. I braćo samo učen čovjek zna koliko ne zna. Jer čovjek koji je neznalica, on misli da je pokupio znanje i prvih i posljednjih. Tako da je ovaj poučavanje znači vjeri i dolazak na mjesta gdje se ljudi uče vjeri, to je stvar ovaj, svaki čovjek ne može korak naprijed. I samo mi muslimani danas imamo osjećaj da ne cijenimo svoje učenje. Ha. Samo mi muslimani, tamo neko kad ovaj, do ga pozove i damo državljanstvo, damo auto, damo plati ga, najbolje plate, samo da uzme naš intelekt i da uzme onu pavlaku muslimana. A mi najmanje cijenimo naše učenje. Imamo osjećaj da kod nas, braćo, ne može biti autoritet neko ko je sa mnom u čaši.
taj daje sa onom čaši, može mi biti autoritet. Meni može biti autoritet samo onaj tamo koji je daleko, koga vidim jedan put mjesečno. Ili jedan put u godini, tako da je. To je nakaradno razmišljanje. Autoritet ti treba biti čovjek koji je pored tebe i koji je 24 sata zbog tebe tu i spreman da ti pruži pomoć. On ti treba biti najveći autoritet i da njega slušaš i da se njemu obratiš i da za njegovu riječ držiš. Kao mjerodavno. A ne drugo. Jer onome si došao tamo, pričaš mu svoje stanje, on živi možda u drugom svijetu, saslušam ti kažem tako i ja se okrenem. Možda opće nisam se osjećao sa tobom i sa tvojom problematikom. Za razliku čovjeka koji je tu. I to je greška. Jedne prilike je čovjek došao u Americi, bio gore odgovoran za privredu, nešto. Jedne prilike je kazao, ne, ja ne želim više živjeti u Americi, ja ovdje idem u Egipat da pomognem svome narodu. Hoću da budem musliman, da pomognem svome narodu, da idu naprijed, neću da radim za drugoga. I dođe na aerodrom. Dok je došao na aerodrom, odmah, jeli, muslimani, kakvi jesu, jeli, danas dole, odmah, gdje si, šta si, kuda stav, i 3 sata ga zadržava na aerodrom. A on samo došao tu. I tu je neki čovjek, jedan čovjek tamo sjedio, nogu preko noge, čitao novine. I vidio da ga zadržavaju i prišao, on kaže, šta je, ko si ti, pita ga ovaj što je čitao novine, ko si ti? Pa kaže, ja sam tako privrednik, došao iz Amerike. I on rekao, ono je policajac, kaže, pustite ga, kaže, pustite čovjek, što ga dirate? I ovi ga puste. Kaže, a ko si ti, recim? Kaže, ja sam vozač tamo nekom. I kaže, subhanallah, kaže, zemlja u kojoj vozač može imati veće mjesto od doktora i intelekta muslimana, kaže, ne zaslužuje da ja budem u toj zemlji. I sa istog aerodroma nazad u Ameriku. Takvi smo mi prema našim učenima. Je u redu. Svako od tih ljudi koji dođe da poučava da se radi za muslimane može se pokupiti i otići sa svojom porodicom negdje živjeti u arapskom svijetu. Svako može sa svoju porodicu dole, nasjedne kakav poslić negdje nešto radi u nekakvoj biblioteci da knjige prodaje i živi svojom porodicom i živi znači u sredini koja je puno manje neredne, mora razmišljati gdje će mu djecu. Nego dođe znači zbog tog društva u to mjesto i ne nađe podršku tog društva. Pa vala ja, sahabi nisu podržali poslanika, zvala sveme. Kako bi on uspio u svojoj misiji? Tako da nam je, draga moja braća, znači obaveza da učimo i znači da u tome znači nikako ne posustajemo. Jer Allahova blagodat je da možemo učiti. Allahova blagodat je da ovako možemo sjediti i razgovarati, a da nas ne čekaju napolju marice, da nas trpaju u zatvore zato što su došli na predavanje. A znajte da u islamskom svijetu čovjek ima zemalja, poput Tunisa, u 5 sati ujutro kad upališ svjetlo, dolazi ti policija pred vrata, kaže, klanjaš li saba? Klanjaš li saba? Žena kad pođe na ulicu mora, ili u bolnicu da ulazi, pokrivena mora umotiti šal oko glave i glumiti da je nešto, da ima glavobolje, tako da prođe, da a mi imamo blago da to možemo sjesti, možemo prišli. E, tu slobodu koju imamo treba je čuvati. Ne treba od te slobode belaje praviti. A mi slobodu, hvala Allah, u Bosni imamo veliku. I zato moramo razmišljati kako radimo. I kako se ponašamo. Da ne bismo mi napravili fitnete i nerede. A braćo, fitnete i nerede, kako kaže Mekhul, kaže, vidi kada prođu, vidi i star, i mlad, i glup, i plame, svako vidi. A kada fitneti dolaze, vide i samo učenje. Tako da određeni ljudi svojim postupcima, svojim pogrešnim predstavljanjem islama i pogrešnim postupcima mogu samo napraviti kasad na zemlji. Ništa drugo. Koliko god da ti postupci izgledali lijepo, može napraviti kasad na zemlji. Zato što ti postupci, oni su možda trenutno lijepi, ali su njihove posljedice gorke. I osjećaj znači negativnosti i posljedica, znači svi ljudi koji budu vezani zemlji. A i oni svakako ne budu vezani, jer kad naiđe vatra, ona uzima i suho, jel, i sirovo. Cilj mi je, draga moja braćo, da stanemo sami sa sobom. I da razmislimo i o sebi, i o svome potomstvu, i o društvu u kome živimo. Šta ću ja ponuditi ovim postupom, šta ću ponuditi? Hoću li ja uraditi da budem čovjek drugog reda u društvu? I da moje dijete kada uvode u školu, da se stidi kazati čije je, ha? Ili ću ja uraditi nešto što će koristiti i meni, i mome djetu, i mome društvu. A uzvišeni Allah je poslao poslanika, sa sveme, u društvo koje može biti najgore na zemlji, koje je imalo preko 360 kipova u Kjabi oko Kjabi. Najgora
bića Allahova koja se kipu klanjaju, poslao ih je, pa je ostao uz njih kada je pošao iz Mekke, kaže da me moj narod nije istirao, nikada ne bi izašao iz Mekke. Pa jedan od velikih bidata i novotarija odvajanje od ljudi u bilo kom pogledu. Ljudi novotari, neka su novotari. Ljudi mušici, neka su mušici. Moje da ih popravim, jel tako? Moje da ih popravim, da im ukažem da širk, Allah nije zadovoljan sa njim. I ko bude širk činio da Allah nikada oprostiti neće. Moje da im govorim. Jedino kada dođe u pitanje život, kako došao život poslanika, sad da moraš bježati, to je druga stvar. Allahu dragi, ja ne posjedim ništa. Ali da se odvajaš od društva i da bježiš, nikako. Jer koliko ljudi nije gubilo nadu, koliko ljudi nije, Ebu Hurajra radijallahu ta'ala anhu, svoju majku, dolazi posla, kaže Allah posljeđe, doj za moju majku, kaže opet te vrijeđa Allah posljeđe, doj za nju. Pa poslanik se digao ruke i on se onako vratio sam, tužan, kući dolazi i čuje voda se čuje u kući. Pa mu nije otvorila odmah, već nakon vremena kad otvorila, ona već stavila hijab i izgovara šehadet. No Ebu Hurajra mogao reći, majko moja, živa ti bila na dunjaluku, tebi je džehennem, selamu alejkum, dok ne izađe napred, da je protekfiri. Jer svakako nije žena bila u islamu, jasno nije nikako bila više u islamu. No međutim, ostao je istraja na tome da nemoj gubiti nadu. Nemoj gubiti nadu ni u svoga babu, ni u majku, ni u tetku, ni u ženu ako nije u redu. Dovi Allaha i radi na tome. To je put, kao to je da Allah te time duži. I to je ono što možeš uraditi. No međutim, mi ponekad živimo u oblacima. Zabavimo se stvarima koje ne možemo uraditi, jel u redu, a ostavimo sve ono što možemo uraditi. A uzvišeni Allah će nas pitati za ono što smo mogli, a nismo uradili. I Allah ne treći čovjeka mimo mogućnost. I braće, zapamtite, svaka popravka koja je brza, nema ploda. Pazite. Da jednoga dana osvane ova čaršija. Svi ljudi u džamije idu sve. Znajte da to nije dobar znak. Jer ne mogu se ljudi popraviti preko noći. To nikada nije bilo u zemlji. Dok se to desilo, tu je nešto. Tu ima nekakav element strani koji će to na kraju se srušiti. Nego popravak ide stopu po stopu. Pa kad ja hoću li ja čekati 50 godina? Da, 50, 100, čekati, takav je život. Mi tonemo, islamski umet, tone, mi su jedne prilike na času hadisa, jedan učenik rekao, skočio je našem profesoru, rekao, profesore, kaže, stani dosta, sad ja pričam, kaže, hajde pričaj. Kaže, profesore, kaže, mi hoćemo od tebe sada rješenje, kaže, ovdje za ove naše probleme što mi imamo. Pogledaj Palestinu, pogledaj, kaže, sad hoćemo ti, vi ste ulema, kaže, da nam vi dajete rješenje. Kaže, Firuz, završio sam, slušaj. Kaže, mi 80 godina, pogledaj, kaže, tvoje pameti, kažemo. Mi 80 godina tonemo, posle hilafeta, pada hilafeta i tako dalje, jel? 20 godina tonemo, i kaže, ti bi sad za jedno predavanje, da te profesor kaže formulu rješenja, da se to sve popravi, ti 80 godina što mi tonemo. Pa dobro, čovjek bio trgovac, hajmo ovako gledati, čovjek bio trgovac i 80 godina trguje i stalno ide u minus, zadužio se milijarde i preko noći ustane i sve vratio i riješio se dugova. Tako malah, je li to moguće? Pa to je trgovina, iako bi to moglo pomoći nekakvih trikova biti moguće, vrede. No međutim, to bi svako negirao. Pa kako onda pitanje vjere kada umet kao umet one? Sada kako si pao stepen po stepen, sada to treba polako šta stepen po stepen da ti... To je put, nema načina. Burom, kaži mi ti, ko ne bi volio da uvijek u svim muslimani idu na saba? No, međutim, je li to realno, je li to stvarnost? Nije. Znači, stvarnost je da radimo polako i da ideš korak po korak. Pa da godinu dana kada pogledaš, evo radio sam, alhamdulillah, sa svojom porodicom, 1, 2, 3, sa svojim komšima, 1, 2, dostavio sam, rekao sam, pozvao sam u... To je ono što uzvišeni Allah traži od nas. Ja stalno kažem ljudima, nemojte, možeš ti čovjeku govoriti, znači da pusti bradu, na primjer. Kažu, brada je sunet poslanika, osim to je Allah, poslanik praktiku, to treba i tako dalje. Kod imama četiri pravne škole, brada je obavezna. No međutim, ja želim da čovjek prije nego što pusti bradu na lica, da pusti bradu u srcu. Da mu u srcu izraste brada, u kom smislu? Da se ubije u taj propis i da ga zavoli. A nemoj da ga prisiliš. I dok ga pristiže mu prva prilika, on će obrijeti. Nego da čovjek bude ubijeđen, tako da govorimo ljudima o ljepotama islama, o ljepotama vjere, o savršenosti islama i sigurno na takav način možemo onda samo dostaviti im islam onome svijetu kome jeste. A bilo kakve prisile, bilo kakva odvajanja, bježanja od ljudi, tekfirenja, to samo može fesad napraviti. Nikada to dobro nije donio. Draga moja braćo, ja ne bih da duljim više do ovoga što sam kazao. Imao sam nijet da pričamo i o drugim stvarima, o fitnetima, možda više nego što smo govorili o
ovoj probaciji koja nas se tiče, ali ne vredi da mi govorimo znači o jednom, o jednoj stvari, a da problem znači bude na drugom mjestu. Nego znači moramo govoriti o našim problemima i onome što nas boli. A nikako znači da bježimo od problema, nego se moramo sa njima suočiti, moramo ovaj bispren da je rješiti.